Lepi Mića bi dušu dao za njih dve, a retko kad ih spominje javno. Ćerka mu je postala doktor nauka, a evo kakav je dogovor imao sa ženom pred zadrugu. Hit. Miroslav Pržulj, poznatiji kao Lepi Mića, jedan je od najtemperamentnijih reality faca. Svojim komentarima u najmanju ruku i tekako je obeležio zadrugu 1 i zadrugu 2. Međutim, o svom privatnom životu retko kad je pričao, posebno o ženi Snežani i ćerki Sari. Osim ogromne ljubavi i ponosa koji osjeća, malo šta je iznosio kako za crnim stolom u beloj kući, pa tako i van nje. Ćerka Sara je doktor nauka, njegov je ponos i dika. Kao što i sam Mića jednom prilikom spomenuo, ona je jedna mlada i veoma obrazovana devojka. Završila je elektrotehnički fakultet i master u Beogradu, a zatim i doktorske studije u Holandiji. Trenutno radi u Google-u. Ona je svojevremeno otkrila da njeni roditelji imaju dogovor. Mića može u reality pod uslovom da se Snežana ne eksponira u medijima. Moja majka se ne pojavljuje po medijima i ima takav dogovor sa mojim ocem. Ona se slaže sa tim da on uđe u reality ako želi da se bavi time, ali pod uslovom da se ona ne eksponira u medijima. Ona njega naravno podržava i prati reality. Ne može, a da se ne nervira. A njemu uvek kaže svoje mišljenje. Ispričala je Pinku Sara, pa dodala da je ona, iako se ne slaže sa svim postupcima svoga oca, ipak zadovoljna njegovim učešćem u reality u zadrugama.